Liste građana koji čekaju na specijalističke preglede uskoro bi trebalo da budu manje, jer se mreža zdravstvenih ustanova širi, poručuju iz resornog ministarstva. Novina je da je u mrežu ušla i privatna bolnica Kodra, a novina iz djelatnosti jeste da će građani Crne Gore i osiguranici Fonda za zdravstveno osiguranje od 1. januara 2017. godine usluge iz oblasti oftalmologije ili očnih bolesti, laboratorije i radiologije moći koristiti u svim domovima zdravlja u Crnoj Gori. Na nove zdravstvene usluge u domovima zdravlja čekaće se do početka naredne godine, jer to treba da bude obezbijeđeno budžetom za 2017. Ipak, na specijalističke usluge u Kodri neće se toliko čekati. Znate da u sistemu javnog zdravlja u zadnje vrijeme za određeni broj usluga na sekundarnom i tercijarnom nivou ne možemo se pohvaliti blagovremenošću pružanjem tih usluga zbog manjkavosti negdje kadra, negdje prostora ili postojanje tehnoloških grla, što bi se reklo, u sistemu realizacije zdravstvene zaštite, dolazi do pojave i formirane su već liste čekanja. Zato će prema najavama Šegrta već za mjesec Kodra biti dio mreže zdravstvenih ustanova, a građani moći po sopstvenom izboru da idu u tu zdravstvenu ustanovu ili u klinički centar. Objašnjava iz kojih oblasti će građani moći da dobiju medicinske usluge u toj privatnoj bolnici. Opšta hirurgija, vaskularna hirurgija, torakalna ili grudna hirurgija, urologija, oftalmologija, IVF program koji inače je do sad radila, hiperbarična oksigenoterapija i opredjeljene djelatnosti iz oblasti ortopedije. Iz oblasti hitne medicinske pomoći Kodra će pružati usluge iz opšte hirurgije, ali bez traumatologije. Na taj način će, uvjeren je ministar, zdravstvena zaštita biti dostupnija i efikasnija i racionalnije će se trošiti budžet zdravstvenog sistema. Očekujemo da će se uključivanjem Kodre, koja je u tehnološkom i prostornom smislu zavidno uznapredovala, da će se napraviti pozitivna stručna konkurentnost u okviru sistema i svakako je zaočekivati da će se broj ljudi na rang listama, očekujemo, značajno smanjiti. Zdravstvena ustanova Kodra ulazi u mrežu zdravstvenih ustanova u kojoj će u narednih 5 godina biti sve javne zdravstvene ustanove čiji je osnivač država, a tu su veći institut Simo Milošević u Igalu, privatna bolnica Meljine i Zavod Rudo u Podgorici.